Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za utorak, 9. februar. Moje ime je Daša Stanošević. Institut za povrtarstvo u Smederevskoj Palanci obeležava 70 godina postojanja. Ova akreditovana naučno-istraživačka institucija uspešno funkcioniše već dugo, a plan je da se to nastavi u budućnosti. Prema rečima Bogoljuba Zečevića, direktora Instituta za povrtarstvo, 70 godina je vrlo značajan i ni malo mali period, ispunjen dobrim i kvalitetnim stvarima u oblasti povrtarstva. On je sumirao rezultate rada iz prethodne 2015. godine i kao najvažnije istakao da je institut uposlio tri nova doktora nauka, da je petoro istraživača dobilo nova naučna zvanja, kao i da je počela prodajna sezona koja je veoma bitna jer institut stiče preko 90% prihoda sa tržišta, odnosno direktnom prodajom proizvoda i usluga, a takođe obavlja i plasman robe na inostrano tržište. Sutra počinje isplata prvog dela januarskih penzija za kategoriju zaposlenih na šalterima pošta i preko tekućih računa, saopštio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Januarske penzije biće isplaćene sa uvećanjem od 1,25% na osnovu odluke vlade i MMF-a, a biće isplaćena i razlika za decembar budući da je odluka o povećanju tada doneta. Dan bezbednosti na internetu obeležava se danas u organizaciji Evropske InSafe mreže sa ciljem promovisanja sigurnijeg i odgovornije korišćenja online tehnologije i mobilnih telefona, posebno kod dece i mladih širom sveta. Bezbedniji dan na internetu se ove godine obeležava pod sloganom Odigraj svoju ulogu za bolji internet. Evropski zavod za statistiku Eurostat je objavio da je prošle godine jedan od četiri korisnika interneta u Evropskoj uniji imao problem u pogledu bezbednosti na mreži. Zemlje u kojima su bezbednosni problemi najčešći su Hrvatska, Mađarska, Portugalija, Malta i Francuska, a najmanje problema imali su korisnici u Češkoj, Holandiji, Slovačkoj i Irskoj. Prelazimo na vesti iz kulture. U petak 12. februara u 20 časova u sali Gradskog pozorišta u Palanci biće izvedena premijera nove predstave Nedostajem sama sebi ansambla omladinske scene prema tekstu Đurđe Lili, a u adaptaciji režiji Jordane Avramović. Sport. Fudbaleri Partenona posle kraće pauze nastavljaju takmičenje u drugoj futsal ligi Zapad. Lider na tabeli pokušaće da nastavi niz sjajnih rezultata iz prvog dela sezone i da svojim navijačima pruži još dobrih partija u nastavku ovog takmičenja. U 10. kolu na Megdan Partenoncima stiže ekipa Ekonomca 2 iz Kragujevca. Utakmica Partenon Ekonomac 2 na programu je u sredu 10. februara od 18 časova u hali osnovne škole Vuk Karadžić. I za kraj ovog pregleda da vesti informacije o vremenu. Nakon pretežno sunčanog i toplog dana, sutra nas očekuje na oblačenje, kiša i jak vetar. Minimalna temperatura iznosit će 12, a maksimalna dnevna kretaće se oko 16. podeoka Celzijusove skale. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatan dan.